I ovih dana će sigurno ići vlogovi iz Banja Luke. Tu je Ukiku. I Sofija. Čekamo da dođu ćevapi. Preslušava svoje TikTokove. Radnici ocenjuju one tetovaže. Sad ocenjuju i nokte. Znate gdje su najbolji ćevapi? Pa gdje drugo nego u Banja Luci? Sad ćemo se takmičiti ko će prvi da pojede. Ja mislim da će Sofija. Malo slikanje. Mogu jedan krug? Može. Šalim se, ne mogu ja na to stati. To je to za danas, javljamo se sutra.